Do 5. avgusta na poziv Republičkog zavoda za statistiku za popisivače su mogli da se prijave svi zainteresovani građani i to isključivo popunjavanjem elektronske prijave. U proces realizacije predstojećeg popisa uključene su i lokalne samouprave preko svojih opštinskih popisnih komisija. Interesovanje je bilo prilično veliko, zadovoljavajuće. Za opštinu Prijepolje, shodno metodologiji Republičkog zavoda, je planirano angažovanje 84 popisivača, a imali smo 190 prijavljenih kandidata. Kriterijume za dalju selekciju odredio je Republički zavod za statistiku. Kriterijumi su bili da li je lice zaposleno ili ne, da li lice ima iskustva vezano za, da kažem, popisivanje u nekom prethodnom periodu. Naravno, kriterijum je bio i da li znači, lica imaju formalno obrazovanje, znači lica koja su prijavljena kao kandidati za popisivače. Znači, nakon tog se, da kažem, automatski na sajtu Republičkog zavoda generisala lista i mi smo na proces testiranja pozvali 120 lica, od kojih su 84 trebala da zaključe ugovor. Uzimajući u obzir rezultate na testu, došlo se do 84 kandidata koji su pozvani na obuku, koju će sprovoditi 11 instruktora koji su nešto ranije prošli 5-dnevnu obuku od strane stručnih lica Republičkog zavoda za statistiku. Prvi termin za obuku popisivača je 29. avgust. Obuka će trajati 5 dana i biće održana u sali za sastanke opštinske uprave opštine Prijepolje. Znači, i podeljen, da kažem, prvi termin je 29. avgust i tu su pozvana 42 kandidata. Sljedeća 42 kandidata su pozvana za termin 5. septembar i traje, znači, 5 sljedećih radnih dana će trajati za njih obuka. Znači, znači, obaveza sva lica je da prođu obuku, i tim svim licima koja prođu obuku, znači, neko završno testiranje, bit će ponuđeno zaključenje ugovora. Kandidati će biti angažovani od 23. septembra do poslednjeg dana oktobra, i to po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima ili po ugovoru o dopunskom radu, zavisno od radnog statusa. Oni će imati, znači, određenu naknadu, znači taj iznos naknade je određen aktima Republičkog zavoda za statistiku. Sa tim iznosom naknade su popisivači, naravno, da kažem, upoznati tokom trajanja procesa. Tokom angažovanja popisivači mogu dobiti u proseku 60.000 dinara u neto iznosu. Mogu zaraditi i manje od toga, ali i više, u zavisnosti od teritorije koju dobiju, a koju određuje opštinska popisna komisija prema mestu prebivališta popisivača.